naučno-istraživačkim radom iz oblasti imunobiologije. Zaposlena je na Institutu za biološka istraživanja, saradnik na odeljenju za neurobiologiju i imunologiju. Udata je, ima dve devojčice, a u programu je AS supervizor. Pozdravimo jednom velikim aplauzom magistra Sanju Mijatović, imunobiologa. Tema njena je nova saznanja o aloji. Poštovani domaćini, poštovani gosti. Moj interes za aloju vezan je za moj pre svega lični pa onda i profesionalni interes za aloju. Vezan je kao i kod većine vas za jedno nemilo iskustvo koje je koincidiralo sa jednom srećnom okolnosti uz pomoć koje se sve desilo i završilo na najbolji mogući način. Naime, moja jedno i pogodišnja tada devojčica igrajući se napolju je pala i povredila bradicu, rana je bila velika, puno je krvarila i bila je vrlo zagađena. Tada se pojavila sretna okolnost u obliku gospodina Janka Dimitrijevića, kome se ovom prilikom i javno zahvaljujem i zahvaljujući kome sam i počela da se interesujem za aloju. Dalje sam bila svedok jedne, za moje pojmove, volšebne regeneracije tkiva koja je za nepunih 24 sata potpuno regenerisalo i na mestu povrede nalazila se samo jedna tamno pigmentisana fleka koja se u narednim danima i povukla. To se jako lepo može nadovezati na ovu prethodnu priču koju smo čuli od doktorke Đorđević. Obzirom da sam se više godina bavila naukom u oblasti imunologije, jako sam se zainteresovala da li se uopšte u domenu klasične medicine i medicinskih istraživanja zna koje su to komponente zapravo, da li su izolovane komponente i da li se zna na koji način deluju, a koje su zaslužne za to da se rana najpre nije inficirala, da se nije upalila i konačno koje su uslovile tako izvrsnu regeneraciju tkiva. U tom smislu nisam bila lenja pa sam se potrudila da uradim pretraživanje literature u oblasti medicinskih nauka u posljednjih nekih deseta godina. Dakle, pregledala sam sve što je publikovano u medicinskim časopisima manje ili više poznatim, a vezano za aloju. Moram da kažem da sam bila impresionirana podacima koje sam našla, a za ovu priliku sam izvršila selekciju spram toga šta ja smatram najvažnijim, najatraktivnijim, dakle vrednim pomena i konačno najsvežijim, jer za sve one koji se bave, koji znaju koliko se u nauci stvari brzo menjaju, znaju koliko je samo jedan svež podatak u stvari i validan podatak. Podvlačim dakle da se radi o podacima koji nam dolaze iz sveta klasične medicine, domena fundamentalnih istraživanja, upravo zbog toga što je najviše nepoverenja prisutno baš u ovoj oblasti. U suštini skepse kada je delovanje aloje i njenih preparata u pitanju leži upravo svestranost njenog delovanja, odnosno njena sposobnost da pomaže kod vrlo različitih problema koji na oko ili u suštini nemaju baš nikakve veze jedni s drugima. Tako ćete vrlo često imati prilike da čujete rečenicu koju ste možda nekada i vi izgovorili, pa ste rekli kakav je to preparat koji pomaže kod bolesti i povreda na koži, kakav je to preparat koji isto vreme pomaže kod infekcija respiratornog trakta, kod infekcija urogenitalnog trakta, kod bolesti oka, kod poremećaja u funkciji organa za varenje, kod hormonskih disbalansa i još niza, ta lista problema je i poremeća je zaista dugačka. Dakle, kakav je to preparat koji može tako multivalentno da deluje? E pa aloja zaista jeste preparat koji deluje tako svestrano i ja ću danas u tom smislu odgovorno da ponudim dva objašnjenja koje će to potkrepiti naučno potvrđenim, dakle, egzaktnim činjenicama. Molim sledeći slajd. Prvo objašnjenje se zasniva na komponentama koje ulaze u sastav aloje. U debeloj koži lista aloje sintetiše se preko 75 hranljivih komponenata koje se magacioniraju u središnjem delu lista, odakle se gel ekstrahuje. Tih 75 komponenata svrstavaju se u sledeće grupe komponenata. Pomenuću lignine koji su odgovorni za uspešnu penetraciju komponenata u duboke slojeve kože, saponini koji imaju antiseptičko svojstvo u čišćenju kože. Antrakinoni kojih ima za sada 12, koji su poznati kao laksativi, iz tih razloga se vodi računa o koncentraciji njihovoj u gelu,
a danas se o nekim od njih govori kao o antitumorskim lekovima budućnosti. Enzimi bez kojih bi svaka naša ćelija bila biološki, odnosno biohemijski onesposobljena, a naš sistem za varenje ne bi mogao hranu koju unesemo da svari i da iskoristi. O vitaminima i mineralima nema potrebe da govorim nešto detaljnije, jer o tome koliko su potrebni i važni svi znate. Biljni steroidi koji pripadaju grupi sve popularnijih molekula koji se zovu fitonutritijenti i koji su izuzetno jakih lekovitih svojstava, biljni steroidi između ostalog imaju jako antiinflamatorno svojstvo, antizapaljensko. Zatim salicilna kiselina, odnosno svima vama poznata kao aspirin. I konačno grupa molekula koju zovemo polisaharidi i koji su zaslužni za izuzetno jako imunostimulatorno svojstvo koje aloe vera gel ima. Molim sljedeći slajd. Drugo objašnjenje je po mom mišljenju još važnije i od suštinski većeg značaja, jer je zasnivano na naučno potvrđenim egzaktnim činjenicama i u pitanju su dakle podaci koji rasvetljavaju najfinije nivoe delovanja aloje, odnosno njenih komponenata, na nivou ćelije i unutar ćelije. Potvrđeno je da aloja deluje na dva osnovna tipa ćelija. Prva su ćelije epitelnog tkiva, druge su ćelije imunskog sistema. Ćelije epitelnog tkiva oblažu spoljašnju i sve unutrašnje površine u našem organizmu. Dakle, oblažu spoljašnju, u pitanju je epitel kože, koji predstavlja najpre mehaničku, a onda i zaštitu od isušivanja. I sve unutrašnje telesne površine, neću ih nabrajati, reći ću samo jedan manji deo njih, nosna šupljina, sinusne šupljine, usna duplja, jednjak, želudac, spoljašnja i unutrašnja strana creva, lumen mokraćne bešike, strukture u bubregu koje su odgovorne za filtriranje mokraće, dalje sve naše žlezde sa spoljašnjim i unutrašnjim lučenjem su epitelnog porekla, dakle porekom nastaju od epitelnog tkiva i najveći deo ovog tkiva ih izgrađuje. Dakle, kada imate to u vidu, potpuno je jasno koliko je jedan zdrav epitel presudan za funkciju svih tih organa, pa i organskih sistema. Jedan oštećen epitel otvara vrata ulazu svih infekcija i izazivača infekcije, dakle vrlo različitih infektivnih agenasa, a dugotrajna oštećenja epitela otvorena su vrata i za razvoj mnogo podmuklijih bolesti, recimo bolesti autoimunske osnove ili različitih tumora za koje zvanična medicina još uvek nema leka. Rekli smo da je u tom smislu, pomenuću da je kako je aloja onako lepo i vredno pomogla za rastanje rane s polja, možete da zamislite da sav taj posao isto tako vrlo uspešno obavlja unutra, a u isto vreme ćelije epitelnog tkiva štiti tako što ih presvlači jednim finim filmom koji sprečava prodor agenasa koji mogu da izazovu degeneraciju ovih ćelija. Drugi nivo delovanja jeste nivo delovanja na ćelije imunskog sistema. Molim sljedeći slajd. Populacija molekula za koje je utvrđeno da ima imunostimulatorno svojstvo zovu se polisaharidi. To su ponovljeni lanci, dugački lanci ponovljenih jedinica šećera. U zavisnosti od toga o kom šećeru se radi, zovemo ih mananima, glikanima, galaktanima itd. U grupi manana pomenuću acemanan. Pomenuću acemanan zbog toga što se o njemu najviše zna, što su se imunolozi širom sveta najviše bavili proučavanjem delovanja acemanana i konačno o mehanizmima njegovog delovanja najviše se i saznalo. I pomenuću komponentu koja je nazvana aloja raj zbog toga što je to najnovija izolovana komponenta u koja ulazi u sastav aloja vera gela. Izolovana je tek sredinom protekle godine, o čemu je i objavljen rad. I za tu komponentu moram da kažem da je posebna, da kažem čak i jedinstvena po tome što u izuzetno malim koncentracijama postiže, odnosno postiže izuzetno jako imunostimulatorno svojstvo, tako da se ravna sa onim komponentama koji se u laboratorijskim uslovima koriste kao aktivatori imunskih ćelija. A sada ću pokušati da na naučno-popularan način kažem o tome zašto je ulazak acemanana u naš organizam jedan tako važan i koristan događaj. Molim sljedeći slajd. Ovdje imate priliku da vidite kako izgleda ćelija koja se zove makrofaga. Ta ćelija je posebna zbog toga što ima tu sposobnost da guta proždire bakterije, govorit ću o bakteriji,
to može biti neki drugi mikroorganizam. I kada ta bakterija biva unešena unutar ćelije, biva razložena pod delovanjem unutar ćelijskih komponenata. Pod delovanjem tih unutar ćelijskih komponenata ona biva u potpunosti uništena i razložena do najsitnijih partikula. Zašto je AC Manan u ovom trenutku važan? AC Manan ima tu sposobnost da poveća kapacitet ovih ćelija da gutaju i uništavaju mikroorganizme i do 95%. Tačnije, njegova sposobnost da to radi kreće se u rasponu od 35 do 95% u zavisnosti od toga koliko su se ove ćelije makrofage družile sa AC Mananom. Tako, na primjer, makrofage koje su provele u kontaktu sa AC Mananom sat vremena i za 95% više uspeha mogu da uništavaju mikroorganizme kakva je, na primjer, Candida albicans na kojoj su ovi podaci i dobijeni. Molim sljedeći slajd. Sada ćemo vidjeti šta se dalje dešava sa razorenim mikroorganizmom, sa, na primjer, razorenom bakterijom. Jedan maleni delić poreklom iz ove bakterije biva sada zakačen za molekul koji će ovom prilikom nazvati nosač ovog uzorka. Takav uzorak mikroorganizma zakačen za ovaj nosač biva lagano iznesen na površinu ćelijske membrane. Sada ćete vidjeti kako to otprilike izgleda. Na površini ćelijske membrane sada će ovaj uzorak biti prikazan poput nekakvog eksponata u muzeju. Tako će biti vidljiv očima našeg imunskog sistema. A te oči našeg imunskog sistema su takozvani T limfociti za koje ste verovatno imali priliku da čujete. Sada te limfociti znaju kome treba da objave rat. Videli su mikroorganizam protiv koga treba da se bore. Pa se u grupi te limfocita izdvaja onaj koji je nadležan da uništi baš taj konkretan mikroorganizam. On će prići, prepoznati ga po sistemu ključ brava i zakačiti se za njega. To je objava rata. Međutim, objava rata nije isto što i početak ratnih operacija. Da bi ovaj T limfocit organizovao kompletnu odbranu kojoj nije dorasla ni jedna do sada poznata vojna strategija, potrebni su pomoćni signali. Pomoćni signali su ovi ovdje molekuli koje možete vidjeti sa strane. Da nije tih signala, ovaj kontakt ne bi mogao da pomogne, jer takav T limfocit ne bi mogao da se aktivira i prosto ne bi mogao da povede rat. Ovaj posao prikazivanja uzorka u našim limfnim čvorovima rade dendritične ćelije. O čemu se zapravo radi? Zašto je AC Manan u ovom delu priče bitan? AC Manan ima tu sposobnost da pokrene sazrevanje dendritičnih ćelija. Samo zrele dendritične ćelije mogu da omoguće ove pomoćne signale koje će pomoći T limfocitu da povede rat. Bez tih pomoćnih signala T limfocit neće uraditi posao. AC Manan, dakle, koji proputuje kroz naš limfni čvor, povećava broj zrelih dendritičnih ćelija i čini da je naš nivo odbrane daleko efikasniji i daleko brži i naš imunski sistem kompletno mnogo snažniji nego što bi inače bio. Dakle, pojednostavljeno rečeno, on povećava nivo borbene gotovosti u našem organizmu. Jedan efikasan imunski sistem, pored toga što će nas uspešno braniti od infekcija, ima mnogo veće šanse da nas zaštiti od nastanka i razvoja tumora. Molim sljedeći slajd. Kada jedna normalna ćelija krene put maligne transformacije, naš imunski sistem ima tu sposobnost da na više nivoa prepozna izmenjenu ćeliju i pokuša da je uništi. Nažalost, on ovaj posao vrlo često ne uradi uspešno. Jasno je da će jedan efikasan sistem imati mnogo veće šanse da to uradi uspešno. Ali kada do razvoja tumora već dođe, u sastavu aloe nalaze se neke komponente, za sada su poznate dve, koje imaju jako antitumorsko svojstvo. Ove komponente pripadaju populaciji molekula koje se zovu fitonutritijenti, a posebno ću pričati o aloja emodinu koji pripada antrakinonima. Grupa naučnika iz Padove koji se bave istraživanjem tumora dokazali su da aloja emodin u izuzetno visokom procentu ubija ćelije neuroektodermalnih tumora, dakle tumora nervnog tkiva. Druga grupa naučnika je pokazala da izuzetno visokom procentu uspešnosti ubija ćelije tumora pluća, što je dokazano na više različitih tumorskih ćelijskih linija izolovanih iz čoveka.
Mehanizam delovanja aloemodina jeste pokretanje procesa programirane ćelijske smrti, pojednostavljeno rečeno, on ove ćelije tera u samoubilačku akciju. Dakle, one se same uništavaju, što rezultira raspadom genetskog materijala ovih ćelija. Ono što je najvažniji podatak u čitavoj ovoj priči jeste to da taj aloemodin pritom u istim koncentracijama ne remeti rast i deobu ćelija, zdravih ćelija okolnog tkiva. Druga komponenta koja se zove dietilheksiltalat se pokazala u izuzetno visokom procentu uspešnosti ubija leukemične ćelije, što je dokazano također na više različitih leukemičnih ćelijskih linija poreklom iz čoveka. Mehanizam delovanja ove komponente je istovetan kao kod aloemodina, dakle radi se o pokretanju procesa programirane ćelijske smrti, dakle također ih tera u samoubilačku akciju, gde pri koncentraciji koja uništava oko 85% tumorskih ćelija ne remeti rast i dobu ćelija okolnog tkiva. I konačno, kada je već došlo do primjene hemoterapije ili terapijem zračenjem, ovaj podatak verovatno vi svi znate, ali u kontekstu priče, u konzumaciji aloja gela je poželjna jer on minimalizuje tegobe koje su propratne i minimalizuje štetne efekte, naročito na imunski sistem domaćina. Molim sledeći slajd. I da završim priču sa još dve komponente koje su relativno skoro otkrivene i izolovane. Jedna ima antialergijsko svojstvo, zove se alprogen. Imate priliku sada na slajdu da vidite ćeliju koja je odgovorna za pojavu alergije. Zove se mastocit i na svojoj površini ima sad specifične, da kažem, molekule za koje se kači supstanca koja izaziva alergiju, dakle alergen, recimo polen. Kada se alergen zakači za ovu ćeliju, dolazi do automatskog pražnjenja granula koje se nalaze u ovoj ćeliji, to su granule histamina i još sinteze nekih drugih granula koje su propagatori alergijske reakcije i zahvaljujući kojima dolazi do pojave simptoma, klasičnih alergijskih simptoma. Šta alprogen radi? Alprogen najpre fizički sprečava vezivanje alergena za ona mesta na koja ste imali prilike da vidite na slajdu, a zatim na unutar ćelijskom nivou remeti prenos signala koji su odgovorni za pražnjenje ovih granula i za sintezu nekih drugih granula koje su ključne u propagaciji alergijske reakcije. I konačno, molim sledeći slajd, spojit ću početak i kraj priče sa komponentom koja je izolovana krajem 2001. godine, za koju se smatra da je odgovorna za tako izuzetno uspešno regenerativno svojstvo aloje. Radi se o komponenti koja je još uvek označena slovima G1, G1, M1, D2. U pitanju je komponenta koja podstiče migraciju i deobu zdravih ćelija, pa je verovatno zahvaljujući njoj ona bradica sa početka priče tako lepo i efikasno zarasla. Ovim ću završiti pregled podataka koji nam dolaze iz sveta nauke o aloji i bit ću slobodna da donesem svoj sud, da kažem da sam imala običaj da kažem da nam je aloja potrebna da bi poboljšala kvalitet našeg života. Danas ću to preformulisati, smatram da nam je aloja potrebna u borbi za opstanak koju ljudska vrsta vodi u novom milenijumu. Svedoci smo ozbiljnih promjena u sferi klime, dramatičnih promjena u sferi ekologije, svedoci smo invazije novih tipova virusa i bakterija koji su izazivači infekcija potpuno atipičnih po svom toku i simptomima, svedoci smo transformacije postojećih bakterija i virusa koji su bili izazivači nekih bezazlenih infekcija, a sada se otimaju svim mogućim poznatim terapijama i izazivaju infekcije koje vrlo često imaju i kobne ishode. Dakle, samo jedan psihofizički osnažen organizam može ovu bitku da dobije, a mislim da vam u tom smislu aloja može biti od velike pomoći. Hvala.